Prvo, Tifloskop, Info Saveza slijepih Crne Gore. 4. Aktuelnosti Saveza slijepih Crne Gore za decembar 2016. godine priredio Andrija Samardžić. I u ovom izdanju audio časopisa Zvučna revija vam donosimo najznačajnije aktuelnosti za Saveza slijepih Crne Gore. Posljednji mjesec 2016. godine prošao je u znaku realizacije značajnih aktivnosti za našu organizaciju, ali i sumiranju rezultata koje smo postigli u godini za nama. Zadovoljni postignutim, informišemo vas o najznačajnijim dešavanjima uz najljepše želje u godini pred nama. Fizioterapeuti oštećenog vida Veselin Joketić i Blagota Radulović, kao i zaposlena u našoj stručnoj službi Saveza slijepih Crne Gore Katarina Bigović, boravili su u Sofiji na susretu fizioterapeuta Crne Gore i Bugarske 10. decembra 2016. godine. Susretu je među ostalima prisustvovao Asen Altanov, predsjednik Sofijske organizacije za osobe oštećenog vida. Na ovom susretu su razmatrani uslovi školovanja i rada za fizioterapeute, mogućnosti privatne prakse kao i mogućnosti usavršavanja. Dogovorena je i dalja saradnja koja će vjerovatno rezultirati skupu fizioterapeuta iz nekoliko zemalja okruženja. Mreža za zaštitu prava potrošača formirana je 12. decembra 2016. godine potpisivanjem memoranduma o saradnji 13 nevladinih organizacija koje će građanima čija su prava ugrožena u toj oblasti pružati pravne savjete i besplatnu pravnu pomoć. Memorandum o saradnji potpisali su Centar za monitoring i istraživanje javnih politika CEMI, Centar za zaštitu potrošača CEZAP, Kvir Montenegro, Mreža za afirmaciju evropskih integracionih procesa MEIP, Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore, Mladi Romi, Saveza slijepih Crne Gore, Udruženje roditelji, Obrazovna, kulturna, socijalna i informativna inicijativa OKSI, SPONA, Juventas, Crnogorski ženski lobi i Centar za podršku lokalnog i regionalnog razvoja. Memorandum je potpisan u okviru projekta Unaprjeđenje kapaciteta organizacija civilnog društva i sistema zaštite potrošača u Crnoj Gori zaštititi.me kojeg sprovodi CEMI u saradnji sa CEZAP-om, Kvir Montenegrom i MEIP-om, a koji finansira Evropska unija. U ime Saveza slijepih Crne Gore memorandum je potpisao Goran Macanović, izvršni direktor. U srijedu 14. decembra 2016. godine zaposleni u stručnoj službi Saveza slijepih Crne Gore Katarina Bigović i Andrija Samardžić prisustvovali su svečanom novogodišnjem koktelu kojeg je u svojoj rezidenciji upriličio Aivo Orav, šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Koktelu su prisustvovali brojni predstavnici političkih partija, institucija diplomatskih predstavništava, nevladinih organizacija kao i medija u Crnoj Gori. Na osnovu poslovne saradnje sa firmama Galenika Crna Gora DOO i Messer Tehnogas iz Beograda koje se bave proizvodnjom i prodajom lijekova, pristupili smo izradi uputstava za lijek Flonivin i medicinski kompresovani kiseonik i to na Brajevom pismu i u audio formatu na CD-u. Zaposleni u stručnoj službi već su izradili uputstva. Uputstva za Flonivin su isporučena, a Galenika ih je već preko svoje mreže distributera rasporedila po svim crnogorskim apotekama, dok se isporuka već izrađenih uputstava za kompresovani medicinski kiseonik očekuje u narednim danima. Iskreno vjerujemo da će ovi primjeri društveno odgovornog poslovanja koje su već iskazali Galenika Crna Gora i Messer Tehnogas u bliskoj budućnosti pokazati i ostali uvoznici lijekova u našoj zemlji, te da ćemo imati još puno drugih vrsta lijekova čija su uputstva dostupna svim pacijentima. U okviru realizacije projekta Pokreni me, za čiju realizaciju smo dobili sredstva, također na konkursu Komisije za raspodjelu dijela prihoda od igara na sreću, pristupili smo izradi bontona o dobrom pristupu osobama oštećenog vida. Bonton sadrži kratka uputstva osobama koje nemaju oštećen vid o tome kako treba što efikasnije i prirodnije postupati sa osobama oštećenog vida u različitim životnim situacijama. Bonton je već pripremljen u Brajevom i audio formatu kao i na crnom tisku, a njegova prezentacija očekuje se u januaru naredne godine.
Jedna od najznačajnijih aktivnosti u realizaciji projekta Koraci samostalnosti za osobe oštećenog vida svakako je i izrada priručnika Koraci samostalnosti, koji će se također štampati u brajevom i audio formatu kao i na crnom tisku. Ovaj priručnik sadrži radove istaknutih članova i članica Saveza na temu samostalnog života u različitim oblastima. Gotovo 21 rad je pristigao na našu adresu nakon konkursa koji smo raspisali u prethodnom periodu i bilo je teško izabrati najbolje, te se zato u priručniku našlo čak 19 kvalitetnih tekstova. Članovi koji su u priručniku prenosili svoje iskustva u samostalnom životu su osobe sa visokim literarnim sposobnostima koje su postigle visok stepen samostalnosti i kao takvi smatramo da mogu značajno doprinijeti podizanju samopouzdanja osobama oštećenog vida koje se još nijesu odlučile da otpočnu samostalni život. Zbog toga možemo reći da ovaj priručnik ima edukativni, ali i motivacioni karakter. O nekim od ovih aktualnosti čitajte opširnije u nastavku ovog izdanja Zvučne revije.